31. Hormoni. Hrvatski radio, treći program, audio prilog. Doba znanosti. Poštovani slušatelji, slijedi emisija Doba znanosti. Naš endokrini sustav, organi koji izlučuju hormone, nije tako jednostavan kao što se mislilo. Istraživači otkrivaju da mnogi organi izlučuju hormone za koje se prije nije mislilo da imaju tu funkciju. O tome danas govori Liam Drew, autor knjige Ja sisavac, priča o tome što nas čini sisavcima. Prije 20 godina liječnik i genetičar Gerard Carsenti mislio je da zna tajnu mineralizacije kostiju, vitalnog procesa s pomoću kojeg se kalcij, fosfat i drugi minerali vežu s matricom proteina da kosti budu tvrđe. Postoji mali protein nazvan osteokalcin koji koštane stanice stvaraju i otpuštaju, iza kojeg se kalcij pohlepno uhvati. Ta su svojstva uvjerila Carsentija da je osteokalcin sredstvo s pomoću kojeg koštane stanice kontroliraju stvrdnjavanje kostiju. I tako je u svojem laboratoriju na sveučilištu Columbia u New Yorku počeo s pomoću inženjeringa uzgajati miševe kojima nedostaje gen osteokalcin. Predviđao je da će bez osteokalcina njihove kosti biti krhki nered. No to se nije dogodilo. Mineralizacija kostiju bila je potpuno normalna. Gubitak osteokalcina nije imao nikakav učinak na taj proces. U stvari, kosti inženjeringom preinačenih miševa bile su teže nego prije. Rezultati pokusa činili su se kao katastrofa. Zatim je postdoktorska studentica koja je ispitivala kosti uočila nešto zbunjujuće. Kad nije bilo osteokalcina, da bi došla do kostura, trebala je kopati kroz više masnog tkiva. To je bio neobičan rezultat koji nitko nije očekivao. Kako je petljanje po kosti moglo dovesti do toga da miševi postanu deblji? Carsenti je mislio da su možda greškom onesposobili pogrešan gen. Ako su slučajno uklonili gen ključan za metabolizam masti, i osteokalcin je ostao netaknut, to bi objasnilo i mast i normalne kosti. Ali ne, genetika je dobro obavljena. Postojao je samo jedan način da se to objasni. Osteokalcin, za kojeg se znalo da je prisutan u zdravim miševima, ne samo u kostima, već i u krvi, nije bio posrednik odgovoran za mineralizaciju kostiju. Umjesto toga, selio se iz kosti u krv, zatim je putovao do masnog tkiva, gdje je nekako utjecao na to kako se tkivo ponaša. Zbog toga što je osteokalcin putovao krvotokom od točke nastanka, u ovom slučaju kosti, do određenog mjesta, ovdje do masnog tkiva, da obavi smislenu biološku radnju, bio je to što znanstvenici zovu hormon. Dugo se smatralo da je kost mnogo više od inertne unutarnje rešetke. Korak po korak pokazalo se da je sjedište stvaranja crvenih krvnih stanica, dinamični spremnik kalcija u tijelu i tkivo koje se jedinstveno u našim tijelima konstantno aktivno razgrađuje, a zatim se ponovno stvara. No ipak, ideja da je također endokrini organ, što je definicija svakog organa koji izlučuje hormone i da ima temeljnu ulogu u održavanju sisavaca vitkima, činila se previše. Trebalo nam je 10 godina da to prihvatimo, kaže Carsenti. Meni je trebalo 10 godina da to prihvatim. Carsenti i drugi znanstvenici s vremenom su potvrdili da kosti izlučuju hormone osnovne za zdravlje životinja. S tim otkrićem kostur se pridružio sve većem popisu tkiva za koje se pokazalo da sudjeluju u konverzaciji između organa po cijelom tijelu. Tradicionalni koncept endokrinog sustava kao drugog zapovjednog sustava koji djeluje u tandemu sa živčanim sustavom i njime uvelike upravlja mozak, zamijenjen je više autonomnim gledištem o međuorganskoj komunikaciji, onoj u kojoj većina, ako ne svi organi, imaju svoj glas. Shvaćanje logike kontrolnog sustava, u kojem su tjelesni organi i mete hormonalnih zapovjedi i njihov izvor, još je na početku, ali kliničke implikacije